Dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Stil. Specijalistička ambulanta Leja Centar Banja Luka nudi vam specijalističke usluge iz oblasti maksilofacijalne hirurgije, estetske hirurgije lica, oralne hirurgije, implantologije, dječje stomatologije te estetske stomatologije. Ordiniraju dr. Bojan Obradović, specijalista maksilofacijalne hirurgije i doktorica Marija Obradović, specijalista dječje stomatologije. Naša adresa je Leja Svetog Save 24, telefon 051-211-260. Studija LUR, 5. kozarske brigade, 4B na Malti. Preko 10 godina kvalitetnog rada, divnog ambijenta i vašeg povjerenja sa kompletnom njegom lica i tijela i stručno osposobljenog tima koji će se potruditi da zadovolji sve vaše potrebe. 065-678-682 i 051-300-777. Fabrika obuće Bema Banja Luka u svom krugu otvorila je prvu prodavnicu u kojoj možete naći širok asortiman obuće po diskontnim cijenama. Pored vlastitih proizvoda u ponudi je i obuća iz Italije, Slovenije i Njemačke. Bema Banja Luka. Novo u Didaku Shopu, Hada Labo, japanski brend broj 1 u njezi kože lica, tepe, interdentalne četkice za oralnu higijenu, snižene 20%. Svjetska inovacija Splat pjena za zube, snižena 30%. Vaš Didaku Shop. Da svaka vaša ideja dobije fotografiju, a svaka priča uspomenu. Potražite nas na netu, shutterkole.com. I napravite svoj posao kreativnijim. Dobar dan svima, ja sam Ljubica Savanović, organizator gradskog pozorišta Jazavac, a danas sam u emisiji Stil sa Bojanom Šugićem. Gospodin Ljubiša, vaši planovi za novu sezonu, kakvi su? Što se tiče gradskog pozorišta Jazavac, evo već smo počeli sa pripremama za novu predstavu Taksimetar u režiji Slobodana Perišića, koja će premijerno biti izvedena na novogodišnjem zapletu. U predstavi igraju Željko Stepanović i Aleksandar Runjić, očekuje nas još jedna nadam se sjajna komedija u gradskom pozorištu Jazavac i kao što rekao, ta predstava će otvoriti ovogodišnji zaplet. Pored toga već smo u septembru napravili uz pomoć kompanije Mikrofilm jednu reviju predstava, gotovo svih predstava gradskog pozorišta Jazavac. Zahvaljujući saradnji sa Mikrofilmom, cijena karte za sve te predstave bila je 3 marke i prosto smo to napravili da malo napravimo neki lijep uvod u sezonu i da možda i ljudi koji tokom sezone ne mogu da priušte sebi tu kartu i da oni dođu da pogledaju sve te naše predstave. Kao što rekao, ide novi zaplet na samom kraju oktobra, znači od 20. do 26.10. očekuje nas novi zaplet, Međunarodni festival glumca. Ove godine na zapletu imamo priliku da vidimo premijeru, znači Taksimetar gradskog pozorišta Jazavac, zatim Atelje 212, Beogradsko dramsko pozorište, Teatar komedija iz Skoplja, Exit teatar iz Zagreba, jednu predstavu Narodnog pozorišta Republike Srpske i za sami kraj, jedan dobar koncert. Ono što je još možda zanimljivo za publiku jeste da gradsko pozorište Jazavac već od početka sezone imalo nekih 5-6 gostovanja, tako da evo od značajnijih izdvojio bih festival Čupava bajka u Bijeljini kao i Bijenale lutkarskih pozorišta BiH u Bugojnu. Planovi su vam baš veliki, kako ćete to sve uspjeti sami sfinansirati? Pa sami nećemo sigurno, Bog zna dragi kako ćemo, ali obzirom da imamo nešto sredstava, a da smo prosto tako lako odustajali, mi vjerovatno ne bismo ni jednu sezonu završili ni priveli kraju, tako da ćemo, nadam se, i ovu nekako uspjeti završiti. Na čiju pomoć vi računate sad?
Pa tokom sezone sigurno, evo i zapravo početka sezone, s nama je kompanija Mikrofin, zatim MTEL, jednim manjim dijelom, zatim kompanija Prointer. Veliku pomoć imamo od grada Banja Luka s kojim u posljednjih par godina stvarno sjajno sarađujemo. Pored toga, tu su naši prijatelji iz kompanije Elda Lux. Ja evo iskoristit ću ovu priliku da pozovem sve gledaoce vaše emisije i sve Banja Lučane na jedan vrlo zanimljiv i interesantan događaj 29. septembra ovdje u Elda Luxu. Desit će se jedan palačinka party, takozvani, gdje ćemo imati priliku da ukrstimo, da tako kažem, tave. Igraće se Toni tenis sa tavama, peće se palačinke, bit će promocija aperol koktela ili kafe, pa svi oni koji nisu planirali nešto za subotu ili su planirali, a ovo im zvuči zanimljivije, sigurno će im ovdje biti lijepo i da im neće biti dosadno, očekuje ih dobra zabava. Ljubiše, hvala vam puno što ste odvojili današnje vrijeme za našu emisiju. Hvala vama, bilo je zaista ugodno razgovarati s vama. Moj današnji gost je direktor Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća, gospodin Marinko Đukić. Gospodine Marinko, kako bi se nam ocijenili stanje u oblasti malih i srednjih preduzeća u Republici Srpskoj? Pa vidite, počet ću riječima da uvijek može bolje i mi svakako težimo ka boljem. Međutim, ako uzmemo zvanične pokazatelje koje ova agencija prikuplja od relevantnih institucija i obrađuje ih kroz godišnji izvještaj o stanju u oblasti malih i srednjih preduzeća, onda se može reći da mi imamo pokazatelje koji govore o privrednom rastu, koje govore da je povećan broj malih i srednjih, a i velikih preduzeća za 2,34% u 2017. odnosno na 2018. godinu, da je povećan broj zaposlenih za 9,58%, da imamo privredni rast u prvih šest mjeseci ove godine u odnosu na 5,2% veći u odnosu na isti period prošle godine. Znači, sve sto stvari koje govore da stanje nije loše, bez obzira što imamo nevjernih toma koji čak neće možda vjerovati ni zvaničnim podacima, ali to su podaci, to je zvanično i relevantno. Pored toga, dobra stvar je što se povećava broj srednjih preduzeća, a blago se smanjuje broj malih preduzeća, što znači da ili se, odnosno smanjuje broj preduzetnika, a povećava broj malih preduzeća, što znači da imamo trend rasta na svim nivoima, znači i od preduzetnika, malih preduzeća i srednjih preduzeća. Također, u odnosu na raniji period je povećan i broj velikih preduzeća, čini mi se sa 67 na 84 koliko ih sad imamo. Pored toga, svi mehanizmi vlasti i sve relevantne institucije rade na tome, a i mi smo kao agencija jedan od tih jedna od institucija koja se bavi, znači, pitanjima razvoja. Idemo u tom pravcu da se što više popravi poslovni ambijent kako bi naši ljudi širili svoje poslovanje s jedne strane, a drugi koji se još nisu oprobali u biznisu da osnivaju ili zanatske radnje ili mala preduzeća i tako dalje, znači ambijent za to postoji u svakom slučaju. Evo, ako uzmemo samu registraciju, da se za par dana i za nekih u prosjeku možda 140-150 maraka možemo da registrujemo privredno društvo. Preduzetnik može da se registruje za dan ili dva u gradskoj, odnosno općinskoj upravi, tako da je to, i s tim smo recimo odmakli najdalje u okruženju. Evo, naše kolege iz federacije koji se bavi istim pitanjima kao i mi nam zavide na tom koliko, mislim u pozitivnom smislu svakako, koliko smo mi otišli s tim, znači koliko su te procedure pojednostavljene. Nekada je to više i koštalo, trajalo mnogo duže, ljudi su morali da angažuju agencije da im registruju preduzeće, međutim to danas nije tako. Koje aktivnosti agencija realizuje u cilju podrške ovog sektora?
Agencija realizuje, da kažem, jednu ovako dosta široku lepezu kad su u pitanju vidovi pomoći ovom sektoru. Ja bih ovako podijelio u dvije grupe, znači imamo, pošto je agencija neprofitabilna organizacija, imamo nefinancijske vidove pomoći, a pored nefinancijskih vidova pomoći imamo i financijske vidove pomoći, ali kad su u pitanju financijski vidovi pomoći, to su uglavnom sredstva koja mi, zahvaljujući svom iskustvu i referencama, možemo da dobijemo od međunarodnih donatora. Jedan od nefinancijskih vidova pomoći je svakako jedan značajan program, znači što je širi pojam od projekta, koji provodi Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća uz financijsku podršku vlade Švajcarske konfederacije. Program je službeno nazvan Prilika Plus i mi smo već u završnoj godini realizacije tog programa. Prve tri godine smo se bavili pitanjima prekvalifikacije i dokvalifikacije radne snage, jer ja mogu da naglasim da smo mi u agenciji, ako ne prvi, onda sigurno među prvima, prepoznali jedan ozbiljan problem o kome danas pričaju svi, a to je nedostatak, ja čak neću da kažem stručne radne snage, nego ću reći potrebne radne snage. Jer znate, ako neko želi nešto da nauči, on, iako nema za to službenu kvalifikaciju, on to može da nauči, jer mi smo u tom smislu, znači kroz ovaj program formirali smo 8 centara za obuku širom Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, pošto ovaj program provodimo na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Znači i to govori o referencama agencije da nam vlada Švajcarske konfederacije poveri projekat da ga provodimo na teritoriji cijele BiH. Program je vrijedan, ova druga faza, znači negdje oko 6 miliona evra, a samo još da kažem za prvu fazu, znači da smo se bavili, praktično smo gasili požare. Mi smo prepoznali, napravili smo analize, znači snimili stanje na terenu i utvrdili da nedostaje potrebna radna snaga ili kvalifikovana radna snaga u sektoru metaloprerađivačkom sektoru, sektoru drvoprerade, građevinarstva, kože, obuće, tekstila i tako dalje. I 50 zanimanja nekih koja su bila potrebna, znači u tim sektorima, i mi smo uspjeli, da kažem, u nekoj mjeri da ugasimo te požare nedostatka radne snage, a poslije smo u drugoj fazi smo, znači, išli u pravcu da jednostavno da ulazimo malo više u obrazovni sektor, jer vidite, ako razgovarate sa ljudima iz obrazovnog sektora, i oni će iznijeti svoje probleme, ako razgovarate sa ljudima iz realnog sektora, i oni iznose probleme kako to što oni dobijaju iz srednjih škola, to nije, dolaze sa nedovoljnim nivom znanja i tako dalje. I mi smo ih onda jednostavno kao agencija smo, naše ministarstvo i neka kantonalna ministarstva u federaciji spojili zapravo sa realnim sektorom, sa našim preduzećima, povezali ih i onda smo uključili realni sektor u provođenje procesa praktične nastave, da se dio praktične nastave provodi u školama, dio praktične nastave da se provodi u preduzećima, tako da su poslodavci u prilici, znači da kad im sada ti mladi ljudi dolaze na praksu, da odmah prepoznaju ko je to za njihovu firmu, ko će tu i da ostane da radi, a ujedno da i ti učenici znaju, znači da ih tamo čeka negdje radno mjesto. Pored toga mi smo, ja mislim, preko 1.200.000 maraka uložili u opremanje školskih radionica, isto tako opremanje i preduzeća potrebnom opremom, znači koja treba za provođenje praktične nastave. Pored toga smo u saradnji sa Mašinskim fakultetom u Banja Luci proveli smo obuku za, čini mi se, 152 profesora praktične nastave, jer imamo profesore koji u vrijeme kad su studirali i završavali fakultete, znači nisu postojali, tehnička dostignuća nisu bila na ovom nivou na kome su danas, tako da smo praktično obučavali i njih da bi oni bili što kompetentniji da mogu da prenesu svoja znanja na učenike u procesu praktične nastave. Pored toga smo
izrađivali zajedno sa ministarstvom i programe provođenja praktične nastave, u što je također bio uključen i realni sektor, znači on je nezaobilazan i ne zovemo ga slučajno realni. Jer sve to što se čini, upravo se i čini zbog realnog sektora. Ja mislim da smo tu napravili ozbiljne pomake i da smo negdje, da kažem, možda i uveli neke segmente dualnog sistema obrazovanja. Pored toga, ide se na transformaciju Republičkog prosvjetno-pedagoškog zavoda i Zavoda za obrazovanje odraslih. Tu smo jednostavno koristili iskustva iz Slovenije, pošto je i preporuka nam je dao, znači i radio studiju jedan institut iz Ljubljane, jer su Slovenci zapravo s tim najdalje otišli, pa sad da se mi jednostavno ne gubimo vrijeme i ne otkrivamo toplu vodu, mislimo da smo na dobrom putu da se riješe i ta, znači uopšte ne govorimo o nekakvom gašenju, nego te institucije trebaju, znači nego samo njihovoj transformaciji kako da se što bolje postave u sistemu. Kako još podržavate mala i srednja preduzeća? Pa, podržavamo ovo sad što sam govorio, pa ovo je da kažem finansijsko-nefinansijski vid podrške, bila je kombinacija. Mi imamo, evo jednu od stvari koju ću navesti, je projekat uvođenja mentoring sistema u Republici Srpskoj. Taj projekat provodimo sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju, JICA je skraćeni naziv. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da smo mi u Republici Srpskoj već imamo 23 mentora. Obuku naših mentora su provodili su kolege iz Srbije, iz Razvojne agencije Srbije, jer su oni zapravo u regionu najdalje otišli s tim, kod njih taj mentoring sistem funkcioniše nekih 10 godina. Mi smo tad izostali iz nekih neobičnih razloga, ali evo nije nikad kasno. Sad smo ozbiljno ušli u tu priču. Ti naši mentori su završili praktični dio nastave, da kažem, teoretski dio nastave u učionici i sad idu na praktični dio nastave, idu u preduzeća. Mi smo izabrali 18 preduzeća se javilo zapravo na naš poziv. Od broja koji se javio, mi smo izabrali 18 koji su ispunjavali uslove, da im pružimo tu mentoring uslugu i sad će te naše kolege, da kažem, evo, budući mentori, ići zajedno u preduzeća sa trenerima iz Razvojne agencije Srbije i iz Japana. Oni su već tu, taj dio praktične obuke se provodi, a zapravo o čemu se tu radi? Radi se o tom da preduzeće koje ima određene probleme u poslovanju ili s druge strane koje želi da znatno unaprijedi, poboljša svoje poslovanje, znači angažovat će mentora, tog mentora plaćamo mi kao agencija, znači preduzeće nema nikakvih troškova, bitno je samo da zato izdvoje vrijeme i prostor i tako, znači te osnovne stvari. I naši mentori će, znači, ići tamo da pruže tu uslugu, vrstu usluge, znači kako da se riješi problem u koji je došlo preduzeće, kako da se unapredi poslovanje, kako da se uvedu nekakvi novi standardi i tako dalje. Japanci tome daju veoma, veoma veliki značaj. Evo, ja mogu da kažem da sam boravio u Tokiju prije nekih mjeseci i pol dana i vidio sam koliku težinu zapravo oni daju razvojnim institucijama ove vrste, kao što je evo i naša agencija i koja svakako ima svoje mjesto u sistemu. To je kod njih veoma naglašeno i bave se mnogim pitanjima od kojih smo mi još da kažem podaleko, a ovaj mentoring sistem znači veoma cijene i drže do toga da je to značajno unaprijedilo poslovanje njihove privrede, odnosno oni čak smatraju mala i srednja preduzeća okosnicom razvoja Japana. Ranije godina ste finansirali i konsultantske usluge za preduzeća? Jesmo, mi smo raspisali tri javna poziva kojima smo omogućili finansiranje ili sufinansiranje konsultantskih usluga. Išli smo zapravo, prvi poziv je bio na sufinansiranje, pa smo poslije mi sami finansirali, a zapravo
bolja praksa je da se ide na sufinansiranje, zato što i poslodavci, znači ljudi iz realnog sektora, ako nešto plate, onda će to više i da cijene i da se to ozbiljnije provede u njihovim preduzećima. Mi smo platili konsultantske usluge za 13 preduzeća u ukupnom iznosu od 36.000 maraka u ovoj godini i upravo ovih dana u pripremi je i novi poziv za konsultantske usluge. Znači, idemo u različite oblasti iz kojih se god jave preduzeća da su zainteresovana za tu vrstu usluge i to je slično, znači, s tim što konsultant, znači, on dolazi u jednoj specijalnosti, ili on ekonomske struke, ili mašinske, ili elektrotehničke i tako dalje, i da rešava, znači, u preduzeću konkretna pitanja, kad je u pitanju i unapređenje proizvodnje, kad je u pitanju uvođenje nekih standarda, tako, ali u svakom slučaju za tu vrstu naše aktivnosti i podrške ima interesovanja i upravo zbog toga to je svake godine stoji u našem programu rada sa finansijskim planom koji u krajnjem odobrava i vlada. Prije 3 godine počeli ste sa organizacijom jednog impozantnog događaja, foruma o privrednoj saradnji sa Srbijom. Hoće li ta tradicija biti nastavljena i jeste li zadovoljni dosadašnjim rezultatima? Pa, ja mislim da imamo razloga da budemo zadovoljni, ne zbog toga da ocjenjujemo sami sebe, nego bio sam najneposredniji u organizaciji sva tri foruma i ono što sam čuo od privrednika koji su tamo, koji su bili na tim forumima, a do sad je učestvovalo više od 600 preduzeća, održano je više od 800 B2B sastanaka između privrednika, zapravo osnovni smisao foruma jesu ti sastanci. Imali smo dobrih prezentacija i naših i razvojnih agencija iz Srbije na tim forumima. Mi smo s tim krenuli 2015. godine, u novembru je prvi održan u Banja Luci, drugi je održan u Novom Sadu, treći je održan prošle godine na Jahorini i četvrti je planiran ove godine u 15. i 16. novembra na Zlatiboru. Ja bih iskoristio priliku, ako ne predstavlja problem, da pozovem privrednike da se svakako prijave na naše pozive za ovaj forum. To je dobra prilika da se privrednici sastanu, da, ja imam običaj da kažem, da razgovaraju, dogovaraju i na kraju i da ugovaraju poslovanje, to je smisao foruma. Mi smo to radili zajedno sa kolegama iz Razvojne agencije Srbije, koristili smo alate Evropske mreže preduzetništva, to je najveća asocijacija te vrste u Evropi sa uključenih 600 značajnih subjekata, znači koji kreiraju, evo, pored ostalog i ovakve događaje, pošto smo članovi Evropske mreže preduzetništva i mi i Razvojna agencija Srbije, znači koristili smo njihove alate, imali smo za to i finansijsku podršku Evropske komisije, u svakom slučaju mi i oni, a ove godine smo odlučili da taj forum, da ga, da kažem, u određenoj mjeri internacionalizujemo, jer smisao takvih događaja jeste internacionalizacija poslovanja i mislim da će on čak biti najuspješniji, jer očekujemo veliki broj preduzeća iz zemalja, iz okruženja, ne znam, Slovenije, Hrvatske, Mađarske, Rumunije, Bugarske, Crne Gore, a pored toga mislim da će biti preduzeća iz Rusije, Kine, jer su oni također članovi Evropske mreže preduzetništva i mi očekujemo jedan sjajan događaj. Koji su još benefiti od članstva u Evropskoj mreži preduzetništva? Puno stvari imamo tu, jer rekao sam da je to stvarno jedna moćna asocijacija, ali možda da u prvi plan stavimo internacionalizaciju poslovanja naših preduzeća, da sad uglavnom nisu više u potrebi da moraju da hodaju po Evropi, po svijetu, da kažem tako, da torbare. Sad mogu mnogo podataka da dobiju za svojim radnim stolom. Evo, na primjer, da kažem da proizvođač vatrogasnih vozila iz Turske traži proizvođača blatobrana u Republici Srpskoj.
za to vozilo. Da, ne znam, proizvođač kupatilskog namještaja iz Slovenije traži proizvođača nekih pozicija od drveta koje mu trebaju. Da, smo preko mreže recimo obezbijedili za jednu fabriku ovdje iz okoline Banja Luke, obezbijedili smo kontakte sa kupcem iz Švedske koji je tražio proizvodnju stolica, ako pamtim dobro podatak, 40.000 da je trebalo mjesečno da se isporuči i tako dalje. Tako da imamo dosta primjera, znači upravo te internacionalizacije, jer jednostavno su tako napravljeni alati, podešena ta sredstva, znači da se te informacije dobiju u veoma kratkom vremenu i da oni mogu također elektronskim putem da daju i svoje ponude i sve i da se jednostavno naša privreda da se uvezuje sa privredom svijeta. Na koji način pomažete početnicima u poslu, odnosno na koji način postičete osnivanje novih malih srednjih preduzeća? Širok je spektar aktivnosti agencije na tom planu, ali evo možda da uzmemo nešto od toga, kao što je pružanje obuka u oblasti poslovnog planiranja, jer to je nešto što treba početniku, znači prije nego što krene u posao, mora da nauči da izradi svoj poslovni plan, testiranje poslovne ideje. Mi smo čak i nagrađivali najbolje ideje koje su bile prezentovane u raznim prilikama u cijeloj Republici Srpskoj. Znači, novčano su nagrađivane. Jedna od stvari koja je sad ovako dosta aktuelna, da može još da se priča, znači da svakako kad nam dođu ljudi u agenciju traže konkretne savjete tako, znači podrazumijeva se da sve to što mi možemo, što mogu naši kapaciteti, da svi oni koji su zainteresovani da pokrenu vlastiti biznis, da su nam dobro došli. A jedan sad aktuelan projekat koji smo službeno nazvali akcelerator, finansira se sredstvima Dunavskog transnacionalnog programa. Mislim da je vrijednost negdje oko 200.000 evra. To je projekat koji provodi ova agencija sa još 15 partnera iz Evropske unije i zemalja u okruženju. I zapravo mi smo raspisali poziv da se jave početnici u poslu. Prijavilo se njih 30, na kraju je njih 10 prošlo određene obuke. To smo radili zajedno sa inovacionim centrom u Banja Luci. I sad možda samo u jednoj rečenici da naglasim razliku između inovacionog centra kao poslovnog inkubatora i akceleratora. Znači, pošto je ovo bio pilot projekat, razlika je u tom što u inkubatoru se dobije samo prostor i nekakvi osnovni uslovi, struja, voda i tako dalje, a kod akceleratora se ili kod akceleracije se znači dobijaju određene druge vrste usluga, pa smo mi za te polaznike, te početnike znači obezbijedili uistinu najbolje predavače koje smo mogli iz Republike Srpske, iz Srbije, Hrvatske i tako dalje, i oni su bili veoma zadovoljni i mi smo na kraju tog znači prvog pilot programa znači nagradili smo najbolju ideju, čini mi se sa 3000 maraka, i mislim se radi o gospođi koja je pokrenula proizvodnju od pekmeza, od vlastitog zasada šipka ili tako nešto, a za dvoje drugoplasirani smo znači obezbijedili prostor u inovacionom centru Banja Luka. Agencija će realizovati još jedan projekat koji je novina na našim prostorima, o čemu se radi? To je projekat znači također finansiran sredstvima Dunavskog transnacionalnog programa, službeno je nazvan Druga šansa. Šta to znači? Kako kažu u narodu, nije sramota past, sramota je ne ustati. Tako imamo, znači imamo slučajeve u realnom sektoru da je neko krenuo sa privatnim poslom, da nije uspio, i kroz ovaj projekat ćemo pokušati znači da
stvaramo uslove ili da utičemo na stvaranje uslova i navika, znači da to ne bude, da to ne bude osjećaj sramote, znači ako je neko u poslu propao, znači tražimo mehanizme i načine kako da se ljudima da druga šansa ili kako da oni sami shvate da imaju drugu šansu. Znači, pa pazite, ako nismo prošli prvi put, pa proćemo drugi put. Jer preduzetnici i ljudi u realnom sektoru, ja uvijek naglašavam to da su to veoma, prije svega, hrabri ljudi, odvažni ljudi. Vrlo često se pokušava reći da sve što je privatno, da tamo ima i kriminala i ovog i onog. Znači, ja neću reći ni da ima, da nema. Ako ga ima, znači imaju zato organi koji to rešavaju. Znači, ali ja naglašavam prije svega, znači, da su preduzetnici hrabri ljudi. I ja lično znam mnogo slučajeva gdje su ljudi krenuli s poslom, pa stali, pa nije išlo, pa su onda ponovo preduzimali nekakve korake i aktivnosti, pa je ponovo krenulo. Znači, da ne treba niko da bude obeshrabren. Znači, ako nismo uspjeli jednom, uspjećemo drugi put. Do sada smo uglavnom govorili o nefinansijskim vidovima podrške. Mi u ovom trenutku zajedno sa agencijom Serda iz Sarajeva na teritoriji Bosne i Hercegovine provodimo jedan projekat koji je službeno nazvan Challenge to Change, uz podršku švedske SIDE, Agencije za međunarodnu saradnju, i finansijsku podršku vlade Švedske, gdje imamo budžet za grant sredstva. Početnike mogu biti najviše 10.000 evra, a za zrela preduzeća mogu biti do 30.000 evra, s tim da oni moraju najmanje da sufinansiraju 50%. Znači, ako mi dajemo 30.000 evra, oni treba da daju 30 ili više. Ta sredstva mogu dobiti svi, i početnici i preduzeća. Mi ćemo sad ići sa raspisivanjem poziva u drugoj polovini oktobra. To će biti treći poziv. I mogu da se jave sva preduzeća koja i početnici, znači, koji imaju inovativne djelatnosti, znači mora biti nešto inovativnog karaktera da moglo biti finansirano ovim sredstvima, jer nije čudo što je to tako, pošto mislim da Šveđani su najdalje odmakli sa brojem i kvalitetom inovacija u cijelom svijetu, i zato je to nešto što oni forsiraju, a u svakom slučaju za našu privredu je dobra stvar da mogu dobiju grantove. Gospodine Marinko, hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. To bi bilo sve za danas u ovom izdanju emisije Stil. Ponovo nas gledajte za 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Thank you.